Nisam ih ranije viđao, deluje mi prilično, kako bih rekao... Egzotično. Bravo, kolega, baš tu sam reč tražio. Alo. Papo. Dej, papo. Alo, nemoj mi praviti glupost. Papo. Čuješ ovo što ti zborim? Alo. Što je bilo? Slonic. Što je bilo? Slonic, kada ti kaže? Što je bilo? Dobar dan, gospodo. Dokumenta, molit ću vas. Ajde, bježi tamo, maksi. Dokumenta želim. To su stranci, ne razumiju ništa. Bježi, čuješ što ti govorim. Pasporte. Ne razumiju ništa. Pasporte. Nema pasporta. Ajde, ne prvi, ajde, miči to. Ajde, skloni čovjeka. Što je bilo? Ometaš me u istrazi. Ma ometaš ti mene. Skloni se. Ne viči, brate. Ima je bilo pitko jedno. A? Vasilije Đurašinović. Što si došao? Da legitimišeš ti ljude, ođe na moju teritoriju. Oli glavu da ti otvorim. Hoću da udariš, a? Hoću. Hoću da te udarim sa velikim zadovoljstvom. Maksa, da vidim. Maksa, da mu glavu. A? Da mu glavu otvorim ja. Viđi kako streca pašće jedno. Mrš da te ne vidim, ođe više. Mrš. Nismo završili, samo da znaš. Nismo završili. Kad te vidim sljedeći put, mrtav si, jesi me razumio? Mogao sam ti bugare dat, budalo jedna. Sad ću ti kurac dat. Mrš da te ne vidim, ođe više. Paš će jedno. Papo, govno! Skuzit će se.